Muzička škola Josif Marinković iz Zrenjanina organizovala je svečani koncert u okviru 12. Vojvođanskog festivala harfe u baroknoj sali Skupštine grada Zrenjanina. Grofica Gabriela Ubavić Baumgarten, operska diva, otvorila je koncert izvedbom Ave Marija u pratnji trija Fil Ruž, a prisustvovao je njen suprug grof Mark Olivier von Baumgarten iz Švajcarske. Novogodišnjem festivalu svirali su najbolji učenici i studenti harfe iz Zrenjanina, Novog Sada, Vršca, Pančeva, Čačka, Kragujevca i Beograda. Škola Josip Marinković iz Zrenjanina ove godine pripremao 12. Vojvođanski festival harfe. Ove godine ga pravimo prvi put revijalnog karaktera, obično je bilo takmičarskog karaktera. Odigravao se u našoj sali škole, svečanoj sali, gde su učenici osnovne muzičke škole, srednje muzičke škole i studenti se takmičili, ali ove godine ima puno takmičenja za harfu, tako da smo odlučili da ovo bude revijalnog karaktera i to da održimo jedan svečani koncert u baroknoj sali Skupštine grada, pošto sala je stvarno prelepa i onako pristaje uz harfu, tako da smo dobili odobrenje grada i ovim prilikom se zahvaljujem gradonačelniku i gradu Zrenjaninu što su nam omogućili da u baroknoj sali imamo koncert harfe. Ove godine dolaze da nam sviraju harfisti iz Novog Sada, Zrenjanina, iz Kovačice, čak jedna mala devojčica, iz Pančeva, Vršca, ali prvi put ove godine dolaze i učenici iz muzičke škole iz Kragujevca, to je škola dr. Miloje Milović, koja također ove godine proslavlja jubilej 75 godina škole, kao i naša škola. Tako da smo jako zadovoljni što po prvi put i oni učestvuju. Festival harfe ove godine ima i specijalnu gošću, to je grofica Gabriela Ubavić Baumgarten, ona je inače operska diva, operska pevačica, pored učenika osnovne škole i srednje škole, harfista naravno i studenta harfe, sviraće i naša profesorka harfe Anđela Stanković. Onda ćete biti na otvaranju, a kasnije ćemo nastaviti sa mlađim, od sve mlađih učenika pa ka starijima i završamo sa studentima koji su onako u jednoj sjajnoj sviračkoj formi. Također svi učenici, odnosno učesnici harfe, harfisti su prvo nagrađeni na republičkom takmičenju, tako da će publika zaista uživati. Ja harfu obožavam, mom suprugu je harfa omiljeni instrument, tako da je i nama veliko zadovoljstvo da budemo sada tu i eto da vrlo rado sam prihvatila da otvorim ovu divnu manifestaciju i posle toga da uživam i ja u zvucima predivne harfe. Idem u 6. razreda muzičke škole, upisat ću srednju muzičku, sviram harfu. Šta ćeš nam večera svirati? Svirat ću Pistaće. Da li si dugo vežbala ovu melodiju? Pa jesam. Natalija je moja učenica koja je 6. razred osnovne škole i koja planira da upiše srednju školu i zaista je veoma talentovano dijete i ima tu sreću da ima instrument kod kuće, što je danas jako, jako retko, pogotovo u Srbiji, jer je harfa jedan jako, jako skup instrument koji retko ko uspe da nabavi za vrijeme školovanja. Tako da ima tu privilegiju da može da vežba svaki dan kod kuće, što naravno mnogo ubrzava ceo proces učenja novih kompozicija i pripremanja za koncerte i takmičenja. Tako da se radujem što ću naredne 4 godine i dalje da nastavim da radim sa njom. Natalija je večeras izvela kompoziciju Pistaći od Bernara Andrea. To je stav svite koja se zove Začini, gdje je svaki stav inspirisan određenim začinom, recimo vanila, šafran i tako dalje. Tako da to je jedna jako zanimljiva kompozicija koja primenjuje dosta nekih proširenih tehnika na harfi. Tako da verujem da je publici bilo jako interesantno da čuju. Dijamantski jubilej muzičke škole Josif Marinković, odnosno 75 godina postojanja, obeležen je veličanstveno u baroknoj sali gradske kuće u Zrenjaninu.